U naučno-tehnološkom parku u Nišu premijerka i delegacija vlade Srbije čuli su predloge i primedbe predstavnika krovne organizacije mladih o novim zakonima o mladima, o radnim praksama i volontiranju kao i o nacionalnoj strategiji mladih. Izlaganja učesnika u dijalogu pokazuju da mladi iz krovne organizacije i te kako imaju interesovanja za učešće u aktuelnim procesima izmena normativnih akata koji utiču na njihov položaj. Tako da ćemo polako završiti javnu raspravu, uskladiti sa svim komentarima koje smo dobili danas, a koje ćemo dobiti još na tokom javnih rasprava i idemo na usvajanje. Čini mi se da najviše primedbi ima na izradu zakona o mladima, zato što smo tu imali samo jednu radnu grupu, tako da žele da se taj posao ubrza, to potpuno mogu da razumem. Dijalog sa mladima je kontinuirani proces konsultacija između mladih i donosilaca odluka u cilju zajedničkog definisanja i sprovođenja politike značajne za mlade na svim nivoima. Pokrenut je 2019. godine i održava se po treći put.